Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prenio je danas na sastanku sa Srbima sa Kosova i Metohije da su zabilježeni pokreti albanskih trupa iz baza Belvedere i Vreloka sjeveru pokrajine. Iza toga stoje dvije njihove moguće namjere. Ponovo su uzeli onaj gliser kojim se Tači vozio na gazivode i u tom smislu moguće da kreću u kontrolu jezera, da pokazuju mišiće ili da kontrolišu takozvani zeleni prolazi i spriječe ulaz robe iz Srbije ka Kosovo i Metohiji, rekao je Vučić. Paljenje naše robe u Kačaniku organizovane lomača u Kačaniku je, pogledajte slike, molim vas, potpuno isto kao paljenje jevrejskih knjiga u nacističkoj Nemačkoj. Dakle, imamo najgoru vrstu nacizma na delu kojom se neki ljudi ponose. Za nas je važno da su ljudi iz Evropske unije reagovali racionalno. Srbima na Kosovu i Metohiji prijeti humanitarna katastrofa zbog odluke Prištine da poveća taksu na robu iz centralne Srbije, upozorio je danas predsjednik Srpske liste Goran Rakić gostujući na RTS-u. Već koliko sutra preti humanitarna kriza, naročito za one Srbe koji žive južno od reke Ibra. Očekujemo reakciju Beograda, ali moram reći da i mi dole na terenu nećemo biti pasivni i reagovat ćemo na adekvatan način. Prve na udaru prištinskih mjera našle su se male prodavnice. S obzirom da mi imamo stare zalihe, poskupljenje još nije stupilo na snagu, ali sa dolaskom nove robe, naravno, povećat ćemo cene u skladu sa njihovim. Tako da očekujemo poskupljenje svakog dana. Evropski komesar za proširenje kritikovao je odluku Prištine, traži da se taj potez odmah povuče. Pažljivo pratimo situaciju poslije odluke Prištine u uvođenju takse od 100% na srpske proizvode i nastojimo da političkim sredstvima i političko-diplomatskom borbom izdejstvujemo da se ove besmislene i štetne mjere povuku, izjavio je danas ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Srbije Rasim Ljajić. Ovo što se sad radi, stvara se raj za švercare, kriminalce i one koji će koristiti ovu situaciju da tim nekim zaobilaznim putevima ili na zaobilazni način špekulativnim radnjama dođu do velikog profita. Mi danas već imamo situaciju, javili su nam se trgovci sa severa Kosova, da im Albanci sa juga nude našu robu da im prodaju da bi imali u svojim prodavnicima. Kako je ta roba došla tamo? Dok Srbija ne prizna Kosovo, porez ne treba smanjivati, rekao je predsjednik takozvane privremene kosovske vlade Ramuš Haradinaj, kako ga je citirala prištinska gazeta Ekspres. Ambasadori zemalja Kvinte sastali su se danas sa predsjednikom privremenih prištinskih institucija Hašimom Tačijem. Kako prenose prištinski mediji, do ovog sastanka je došlo nakon što je Priština juče odlučila da podigne porez na robu iz centralne Srbije za 100%. A na albanskom sajtu albeu.com objavljen je video snimak na kom je zabilježeno kako se u mjestu na Kosovu i Metohiji spaljuju pojedini proizvodi iz Srbije.